120 sekundi. Televizije Banat. Broj novozaraženih koronavirusom i dalje opada u Srbiji. Najviše novih slučajeva zaraze potvrđeno u Beogradu 66, dok druga mesta beleže manje od 20 novoobolelih. Na bolničkom lečenju manje od 1000 zaraženih. U Srbiju je stiglo više desetina hiljada doza ruskih vakcina Sputnik V. Vakcine će u najkraćem roku biti distribuirane na vakcinalne punkteve kako bi građani koji žele tu vakcinu mogli što pre da se vakcinišu. Juče je u Srbiju stiglo i još 500.000 doza vakcina kineske kompanije Sinopharm, a u Srbiju je do sada isporučeno 4,2 miliona doza te vakcine. Opština Alibunar u skladu sa potpisanim ugovorom sa udruženjem Pokret za decu 3+, uputila je javni poziv roditeljima troje ili više dece da se prijave za dobijanje kartice cena -3+. Opština Alibunar poziva sve zainteresovane porodice sa troje ili više dece, od kojih je bar jedno dete maloletno, da se prijave za dobijanje ove kartice. Kartica porodicama donosi popuste prilikom kupovine ili korišćenja usluga brojnih privrednih subjekata, o kojima se bliže informacije mogu potražiti na sajtu www.3plus.org.rs. Zahtev možete podneti svakog radnog dana od 7 do 15 časova u prostorijama uslužnog centra opštinske uprave opštine Alibunar. Nakon izvršenih radova na sanaciji betonskih rigola i vičnjaka na deonici opštinskog puta OP-102 od raskrsnice i skretanja za naseljeno mesto Mesić pa do raskrsnice, odnosno skretanja za naseljeno mesto Jablanka, u narednim danima vršit će se mestimična sanacija kolovoza, odnosno uklapanje sa izgrađenim betonskim elementima za odvođenje atmosferskih voda. Zona radova će biti obeležena odgovarajućom saobraćajnom signalizacijom, apeluje se na sve učesnike u saobraćaju da poštuju istu. Očekivani završetak radova je do kraja ovog meseca. Sektor energetike, javno-komunalno preduzeće 2. oktobar, počinje sa redovnim očitavanjem stanja utrošenog gasa za maj mesec. Očitavanje će se vršiti do 30. maja. Obaveza je naših ovlašćenih lica da svakog meseca očitaju stanje kod svih potrošača, pa molimo korisnike da obezbede pristup gasomerima. Javno-komunalno preduzeće 2. oktobar obaveštava i sve korisnike da je omogućena i online prijava stanja gasa putem sajta, a online prijava stanja utrošenog gasa i vode aktivna je do 2. juna ove godine, saopštilo je javno-komunalno preduzeće. Do kraja dana sunčano i toplo, uz najvišu dnevnu temperaturu do 21 stepen. 120 sekundi. Televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.